Općinska uprava Bele Palanke. Udruženje hendikepiranih lica Hendikep iz Divnog Jurga. Javno preduzeće Sportsko turistički centar Divnog Jurga. Narodna biblioteka Divnog Jurga. Pirotek Striko D.O. Pirotek. Ima još u kadru sad. Narodno pozorište Divnog Jurga. Sportski centar Pirot. Turistička organizacija opštine Babušnica. Socijalno-zemljavadnička zakluga Nova perspektiva iz Pirota. Javno preduzeće Komunalac iz Dimitrovka.